U Velebitu se u subotu 9. jula proslavlja dan sela, a na Velebitskom jezoru će se održati sedmi međunarodni plivački maraton. Manifestacije organizuju mesna zajednica Velebit i plivački klub Kanjiža. Meštani Velebita dan sela vezuju za 10. jul rođendan slavnog naučnika Nikole Tesle. Plivački maraton na Velebitskom jezeru održava se od 8 do 12 sati uz učešće takmičara svih uzrasta od najmlađih do veterana. Najpreće će se od 8 sati i 30 minuta održati revijalne trke najmlađih plivača na 100 i 200 metara, a u 10 sati je start glavnih trka na 2 km i 5 km. Svečano proglašenje rezultata i dodala medalja najuspešnijima je u 13 sati u centru sela. Svečani program za dan sela priređuje se u 19 sati i 30 minuta, a potom je narodno veselje uz Gogi Band iz Kikinde. Mesna zajednica Velebit poziva sve ljude dobre volje da se pridruže praćenju plivačkog maratona, svečanom programu i narodnom veselju.